Fudbaleri Kolubare u 31. kolu Superligi Srbije ugostiće na svom terenu Metalac. Fudbaler Kolubare Stefan Marijanović istakao je da ostaje žal što nisu uspeli da se izbore za play-off, što bi doprinalo da ekipa bude rasterećenija. Ekipa Metalca je mlada, koju predvodi mlad trener, dodao je Marijanović, istakavši da ipak zeleno-crni igraju kod kuće i da im je cilj da osvoje 3 boda. Pre sada bih htio da kažem da to ostaje taj žal što nismo uspeli da izborimo play-off, sigurno je da bismo bili rasterećeni, da bi rasterećeni ulazili u tu utakmicu, ali šta da se radi, to što je bilo ostavljamo iza nas, okrećemo se izazovima u play-outu, prva utakmica protiv Metalca. To je jedna mlada, talentovana ekipa, predvođena mladim trenerom, ali mi igramo ovdje kod kući i znamo šta nam je cilja, to su 3 boda. Pomoćni trener Kolubare Nemanja Golubović kaže da Metalac ima manje bodova na tabeli od Lazarevčana, ali da će ova utakmica biti izuzetno teška, jer su zeleno-crni već 2 utakmice izgubili od ove ekipe. Dodao je da je predstojeći susret pitanja opstanka u najelitnijem rangu takmičenja, da bi pobedom u ovom duelu doprinili opstanku u Superligi Srbije. I mi i oni smo u borbi za opstanak, iako mi imamo više bodova nego oni na tabeli, u ovoj utakmici neće biti favorita, pogotovo zato što već 2 utakmice koje smo odigrali sa njima mi smo izgubili, ali opet to ne znači ništa, mislim da nema nikakvih tajni, nekih velikih taktičkih, ni kod nas ni kod njih, neće biti nekih velikih iznenađenja posle 30 utakmica i mi mnogo toga znamo o njima kao i oni o nama, možda nekih malih promjena sa obe strane bude. Biće jedna tvrda utakmica, pa ko koga nadmudri. Nama mnogo znači ova 3 boda, tako da siguran sam da će momci dati sve od sebe da bude kako treba. Utakmica Kolubara Metalac na programu je u nedjelju 17. aprila sa početkom od 16 časova.